gledatelji, dobar vam dan. U današnjoj emisiji Glob Nature donosimo vam zanimljiv intervju. Idemo odmah na teren gdje nas čeka Gloria Pišić. Dobar dan svima, ja sam Gloria i u ovoj emisiji sam kao Glob reporter. Danas ću pričati sa Maslinom i pa reci nam nešto o sebi. Zimzelena sam biljka koja može postići od 3 do 13 metara visine. Mogu dati od 15 do 40 kg plodova, što je dosta za od 3 do 8 litara ulja. Kako tlo pogoduje tvom sazrijevanju? Najviše mi godi rahlo tlo, koje brzo upija vodu, a sadržaj gline ne bi smio biti veći od 60%, kako bih mogla razviti svoje korijenje. I za kraj mi još reci u koje vrijeme se sadimo. Najčešće se sadimo u listopadu, te se razrijevamo u jesen iduće godine, kada sam još nedozrela za konzumiranje na stolu. Berba maslina za proizvodnju ulja obavlja se u listopadu i studenom. Hvala ti puno na odgovor. Hvala tebi. Hvala vam što ste i danas bili u emisiji Glob Nature. Vidimo se.